Poštovani gledaoci, dobro večer, ja sam Srđan Krstić, u trećem dnevniku donosim. Rekordan broj novozaraženih koronavirusom u BiH, 999 zaraženih, 20 preminulih. Zbog velikog broja zaraženih medicinskih radnika, bolnica u Novoj Biloj otpušta pacijente. Tužilaštvo BiH podiglo optužnicu protiv Osmana Mehmedagića i uposlenika OB Muhameda Pekića. Dačić na čelu Skupštine Srbije, Brnabić privremeno šef diplomatije. Nimalo ohrabrujući brojevi slučajeva zaraze koronavirusom. 999 je novozaraženih u Bosni i Hercegovini. Drugi dan zaredom potvrđeno je i 20 smrtnih slučajeva. U Federaciji Bosne i Hercegovine registrovano je 606 novozaraženih koronavirusom i čak 17 smrtnih slučajeva. U Republici Srpskoj je potvrđeno 387 novih slučajeva i troje preminulih, dok je u Brčko distriktu registrovano 6 novozaraženih. Iz Ministarstva zdravlja Republike Srpske poručuju da se ubrzano povećava broj lica na bolničkom liječenju. Ako se nastavi ovakav trend, da mi procjenjujemo, evo, gledajući u posljednju sedmicu, da će to biti negdje oko 1800 lica, računajući otprilike neke projektovane podatke za sutra, pošto pratimo od petka do petka sedmično izvještavanje, to bi u suštini značilo da bismo mi iz te sedmice, otprilike prema procjenama, imali oko nekih 130 do 150 novih lica u bolnicama. Govorimo o projekcijama, znači, samo da pojasnim, što znači da ćemo negdje 32 do 40 lica imati sa teškom kliničkom slikom i da ćemo imati negdje od 55 do 70 lica sa srednje teškom kliničkom slikom koji se moraju smjestiti u same bolnice. Epidemiološka situacija u skladu sa prethodnim danima je doživjela pogoršanje, s tim što smo mi također povećali kontinuitet, odnosno obim testiranja u Republici Srpskoj u svim zdravstvenim ustanovama koje se bave testiranjem, odnosno koje vrše PCR testiranje. Tako da će u narednim danima najvjerojatnije to biti brojka od 1000 testiranja dnevno. Veliki broj ljekara i medicinskog osoblja u bolnici dr. Fra Mato Nikolić u Novoj Biloj zaražen je koronavirusom. Iz bolnice otpuštaju lakše pacijente, a građane pozivaju da se obrate drugim zdravstvenim ustanovama dok se epidemija ne stabilizuje. Navode da je posebno teška situacija na odjeljenju interne medicine, gdje u ovom trenutku samo jedan ljekar nije pozitivan na koronavirus. U bolnici u Novoj Biloj očekuju da će se stanje normalizovati u roku od 2 sedmice. Najviše novozaraženih koronavirusom je u kantonu Sarajevo. Iz nadležnih zdravstvenih institucija poručuju da je situacija izuzetno ozbiljna, te da je na zdravstvu veliki pritisak. Provjerili smo kako će se povećanje broja zaraženih odraziti na zdravstveni sistem. Od početka pandemije u kantonu Sarajevo registrirano je 6357 slučajeva zaraze koronavirusom. Izliječenih je 4987, a preminule su 102 osobe. Trenutačno je aktivno 1268 slučajeva. Sve su ovo pokazatelji izuzetno ozbiljne epidemiološke situacije. Ne znamo koliki će biti procenat onih koji će razviti COVID-19 bolest, ali u svakom slučaju sasvim očigledno da je situacija izuzetno ozbiljna. Iz Zavoda za javno zdravstvo kantona Sarajevo kažu kako je ovakva situacija očekivana jer COVID-19 prati vremenske prilike. Ističu također da većina zaraženih ispoljava samo blaže simptome, ali da je evidentirana transmisija virusa i povećanje broja zaraženih. Brojke uvijek ne govore, to govori u prilog i ovaj broj, znači, smrtnih slučajeva koji po statistici svjetske zdravstvene, znači, na 100 stanovnika moguće je, znači, od 0,5 do 2 smrtna slučaja. Mi imamo brojku, znači, oboljelih koji završe u izolatoriju, odnosno smrtnih slučajeva, koji odgovara nešto većem broju zaraženih. Sad je to i aktuelno. Moje uvjerenje je zaista da je više oboljelih u kantonu Sarajevo nego što je testiranih. Sve ovo itekako utječe na zdravstveni sustav. Od jučer je upražnjeno mjesto vršitelja dužnosti ministra zdravstva kantona Sarajevo, a taj sektor je na izmaku snaga. Zdravstveni sistem bukvalno u kantonu Sarajevo i propao. Unazad pola godine mi nemamo ministra zdravstva ili onaj koji je bio na toj funkciji ništa nije radio. Tako, nažalost, sve ovo što se dešava, sav taj nerad, sva ta nezainteresovanost je došla na naplatu i, nažalost, naplata će biti u ljudskim životima. Generalno vam je situacija zdravstva takva da ko radi, radi, ko ne radi, ne radi, i sa ministrom, bez ministra. Dakle, oni koji su naučili da rade, kao što radimo mi u kliničkom centru,
nemaju nikakvih problema. Oni koji ne vole da rade i ne žele, oni će uvijek naći neki razlog, bio to ministar ili ne bio. Sindikat doktora medicine i stomatologije kantona Sarajevo je u proteklih nekoliko mjeseci u više navrata od vlade i kriznog stožera kantona Sarajevo tražio vlastiti angažman u ovoj borbi, ali odgovor nadležnih nisu dobili. Prognoze su pesimistične, što zbog broja zaraženih, što zbog neadekvatne organizacije borbe protiv epidemije. Ovoga trenutka totalni pesimista, jer iz svakog dana sve više zdravstvenih radnika van stroja, evo svakog dana pristižu brojke i doktora i ostalih medicinskih radnika koji idu van stroja, koji su bolesni od korone, tako da sav teret pada na one koji su izmoreni, koji ima nedovoljno. Hočko kaže da je za labilnost zdravstvenog sustava kriv višegodišnji nerad i nezainteresiranost nadležnih. Na nama je zaštititi vlastito zdravlje i bez prijeke potrebe ne opterećivati i onako labilan zdravstveni sustav. Slovenija i Hrvatska danas bilježe najveći broj novih slučajeva zaraze koronavirusom u regiji. Susjedna zemlja ima više od 1500 novozaraženih, a Slovenija više od 1600. Srbija također bilježi i veliki broj novozaraženih kao i Crna Gora. U ostatku Europe i svijeta vanredno, zbog čega mnoge države uvode i oštrije mjere. Situacija je postala veoma ozbiljna. Incidenca infekcije je naglo povećana u mnogim mjestima. Trenutno i dalje imamo šansu da usporimo daljnje širenje virusa i svi mogu tome doprinijeti. U Francuskoj je u protekla 24 časa koronavirusom zaraženo više od 41.000 ljudi. To je 15.000 više u odnosu na prethodni dan, saopštio je tamošnji Institut za javno zdravlje. Francuska se približava broju od milion inficiranih. Zbog alarmantne situacije vlada je donijela odluku da od subote proširi policijski čas na još 38 departmana. Ovom mjerom tako će biti obuhvaćeno 46 miliona ljudi ili 2/3 ukupnog stanovništva Francuske. Situacija se pogoršala posljednjih nekoliko dana. Cirkulacija virusa je na veoma visokom nivou. Posljednjih 7 dana broj zaraženih na 100.000 stanovnika je 251. To znači povećanje od 40% u odnosu na sedmicu prije. Očekuje se da će Bosnu i Hercegovinu u 2020. godini zahvatiti najteža recesija u posljednjih 25 godina, navedeno je ovo u najnovijem izvještaju Svjetske banke. Pandemija koronavirusa je uzrokovala duboku recesiju u regionu Zapadnog Balkana. Uz smanjenje i domaće i spoljne potražnje, praćeno pogoršanjima u lancima snabdjevanja, dovodeći do negativnog povećanja u svih 6 zemalja regije u 2020. godini. Prognozira se smanjenje ekonomskog rasta za 4,8% u 2020. što je za 1,7% manje od prognoza iz aprila. Drugi snažan talas pandemije od sredine juna odgađa ekonomski oporavak u regiji. Javna zaduženost Bosne i Hercegovine do 30. juna iznosila je 12 milijardi 175 miliona maraka, saopšteno je Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Savjet ministara usvojio je i dostavit će Parlamentarnoj skupštini BiH finalni izvještaj o realizaciji akcijonog plana za realizaciju prioriteta iz analitičkog izvještaja Evropske komisije. Prema izvještaju, od ukupno planirane 591 mjere, realizovano je njih 288, dok 403 mjere nisu realizovane. Na današnjoj sjednici Savjet ministara BiH razriješio je na lični zahtjev Kenana Vehabovića sa pozicije direktora Agencije za javne nabavke Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv direktora obavještajno-bezbjednosne agencije Bosne i Hercegovine Osmana Mehmedagića i rukovodioca odsjeka za sajber bezbjednost OBE Muhameda Pekića, potvrđeno je iz tužilaštva. Optužnica je podignuta u vezi sa slučajem izuzimanja snimka sa videonadzora u jednoj poslovnici javnog preduzeća Pošta. Sumnja se da je snimak izuzet protivzakonito i da nije služio interesima prikupljanja obavještajnih podataka u vezi sa prijetnjama po bezbjednost Bosne i Hercegovine. Državno tužilaštvo uputilo je prijedlog da se za optužene Mehmedagića i Pekića izrekne mjera zabrane obavljanja službene dužnosti da bi se postupak mogao nesmetano voditi.
Ne prestaju glasne polemike o podjelama unutar vladajuće koalicije u Republici Srpskoj na relaciji SNSD-DNS. Lideri ovih partija razgovarali su u Banja Luci na sastanku zatvorenom za javnost. U međuvremenu nastavljene su smjene Nešićevih kadrova. Detalji današnjeg sastanka lidera DNS-a i SNSD-a javnosti su ostali nepoznati. Poznato je da su smjene Nešićevih kadrova sa rukovodećih pozicija u skladu sa Dodikovim najavama nastavljene. Na primjer, Marko Ačić, kako je sam potvrdio za BHRT, više neće biti vršilac dužnosti direktora sekretarijata za raseljena lica i imigracije. Za razliku od njegovog partijskog šefa, Ačić ne tvrdi da je riječ o dobrovoljnoj ostavci, već o nepravdi. No za SNSD to je logičan slijed događaja. Vladajuća koalicija je, naglašavaju, na stabilnim nogama. Klimaju se stolice onih ljudi koji dolaze iz određenih odbora DNS-a, koji podržavaju kandidate opozicije. Tu je, ukupno se radi o dva ili tri odbora na nivou Republike Srpske, to je stav koji je poznat od ranije. Za Kovačevića ništa sporno nema ni u podatku da je Nenad Nešić postao predmet istražnih organa u Republici Srpskoj baš u trenutku napuštanja vladajuće koalicije sa SNSD-om na čelu. Ta istraga je, napominje, inicirana sa nivoa Bosne i Hercegovine. No urednik portala Kapital napominje da mediji godinama ukazuju na predmetne sumnjive radnje, do ove izborne godine bezuspješno. Ovaj slučaj je zapravo brutalno ogolio način vladavine u Republici Srpskoj. O Nešićevim sumnjivim poslovima mediji pišu godinama, tako da je providno opravdanje za njegovu smjenu i procesuiranje. Odmazda koja se sada provodi kroz smjenu kadrova uspješno šalje vrlo jasnu poruku. Dok ste sa nama, ne može vam se ništa desiti. A sa druge strane, koliko god bi bili stručni i pošteni, ako ostanete bez političke podrške, bit ćete ekspresno smijenjeni i možda završiti u zatvoru. Novinar Marko Šikuljak dijeli utisak da uopšte nije bitno da li neko nezakonito uzima novac građana, već kako ga raspoređuje. Niko od dojučerašnjih koalicionih partnera ne može biti amnestiran odgovornosti, jer je Nešić suštinski i kadar SNSD-a, iako formalno predstavlja DNS, kaže Šikuljak. Istraga koja se pokreće ovako nevjerovatnom sinhronizovanom trenutku je prosto znak da bi oni ipak željeli da se na neki način dogovore, i to je neka vrsta pritiska da se ipak nađe zajednički jezik i prosto stvari vrate na staro mjesto. Naravno, opet malo uz više uslova koje traži SNSD, kao što je zbog toga vjerojatno i nastao sukob. Ukoliko se Dodik i Nešić ne dogovore, SNSD gubi dvotrećinsku većinu u parlamentu Republike Srpske, potrebnu za izmjene entitetskog ustava, ali i većinu poželjnu u parlamentu Bosne i Hercegovine. Nešić i njegovi kadrovi u najboljem slučaju gube rukovodeće pozicije. Epilog bi mogao biti poznat u naredna dva dana nakon sjednice predsjedništva DNS-a. Poslanici u Skupštini Srbije izabrali su Ivicu Dačića za novog predsjednika Skupštine. Od 226 poslanika koji su glasali za Dačića je glasalo 225, dok je jedan bio protiv. Prethodno je predsjednik vlade Srbije u tehničkom mandatu i mandatar za sastav nove vlade Ana Brnabić obavila primopredaju dužnosti sa dosadašnjim ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačićem. Brnabić će obavljati dužnost šefa diplomatije do izbora novog ministra spoljnih poslova, saopšteno iz njenog kabineta. Moj zadatak kao onoga ko predstavlja Narodnu skupštinu jeste da pomognem da Skupština štiti svoj ugled, svoju ulogu, svoj integritet, svoje dostojanstvo i da naravno na najbolji mogući način ostvarujemo svoju najvišu zakonodavnu i ustavotvornu vlast u našoj zemlji. Noćas će u Nešvilu u američkoj saveznoj državi Tennessee biti održana posljednja debata predsjedničkih kandidata republikanca Donalda Trumpa i demokrate Joea Bidena. Pred kandidatima će biti šest tema: borba protiv pandemije, položaj američke porodice, rasno pitanje, klimatske promjene, nacionalna bezbjednost i način vođenja države. Tokom uvodnih izlaganja kandidata mikrofon će biti uključen samo onome ko govori, da bi se izbjeglo upadanje u riječ, prekidanje i razmjena uvreda. Ankete i dalje daju Bidenu prednost od oko 9%, a ova debata mogla bi da je poveća ili smanji. Ministarstvo unutrašnjih poslova Bjelorusije saopštilo je da protesti opozicije prerastaju u terorističku prijetnju.
U Bjelorusiji se već dva mjeseca održavaju protesti od kada je Aleksandar Lukašenko pobijedio na predsjedničkim izborima 9. augusta. Njegovi protivnici navode da su izbori lažirani da bi on ostao na vlasti. Ranije Europski parlament objavio da je opozicija u Bjelorusiji dobitnik godišnje nagrade Saharov za slobodu mišljenja. Nagrada predstavnicima opozicije bit će dodijeljena 16. decembra. Ostanite sa nama, u nastavku donosimo i ove priče. U Sarajevu predstavljen projekat gasovoda Južna interkonekcija vrijedan više od 196 miliona maraka. Senat Univerziteta u Zenici na vanrednoj sjednici prihvatio zahtjeve studenata. Raspisan javni poziv za izmještanje i uništavanje italijanskog otpada nelegalno deponovanog na području Drvara. Kantonalni sud u Sarajevu odredio je jednomjesečni pritvor Almiru Čehajiću Batku koji se tereti da je nelegalno stekao 625.000 maraka. Ovu informaciju potvrdio je njegov advokat Omar Mehmed Bašić. Kao razlog za određivanje pritvora sud je naveo mogućnost ponavljanja krivičnog djela. Podsjećamo, Čehajić se tereti da je nelegalno stekao gotovo 625.000 maraka, ali da je raspolagao kreditima u ime firme City Otvorena mreža iz Sarajeva. Time je ovoj firmi, prema mišljenju istražioca, prouzrokovana šteta veća od 50.000 maraka. Pripadnici Uprave policije i Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona na području 4 grada u ovom kantonu proveli su akciju u kojoj su uhapsili 13 osoba. Pretresi su obavljeni na 25 lokacija na području Tuzle, Kalesije, Srebrenika i Lukavca po naredbama Kantonalnog suda u Tuzli. Pronađena je droga koja će biti predmet vještačenja, te veća količina oružja i duvanskih proizvoda, digitalne vage, laptopi, mobiteli i telefonske kartice, navela je portparol Uprave policije Kantonalnog MUP-a Amra Kapidžić. Bosansko-hercegovačka konekcija na evropsku mrežu prirodnog gasa stara je 40 godina i često zavisi ne samo od duga Bosne i Hercegovine dobavljačima, nego i zemljama poput Rusije ili Ukrajine. I rješenje za bezbjednije snabdjevanje gasom možda leži u projektu Južna interkonekcija. Rok za završetak projekta je 2024. godina. Danas je i ozvaničeno da Bosna i Hercegovina pravi prvi korak ka novom gasovodu. Gasovod Južna interkonekcija spojit će BiH i Hrvatsku i to u pravcu Zagvozd, Posušje, Novi Travnik sa krakom za Mostar. Projekat dužine 160 km spada u najveće infrastrukturne projekte jer prolazi kroz 4 kantona. Samo za taj dio potrebna su 73 miliona maraka. Posebno raduje što vas mogu obavijestiti da je Vlada Federacije na današnjoj sjednici utvrdila nacrt tog zakona i uputila ga u daljnu proceduru. Vrijednost projekta je 196 miliona maraka, a novac je obezbjeđen grantovima Evropske komisije i USAID-a. Kako će se na ovaj način povezati dva gasovoda iz BH Gasa, izvođača projekta, poručuju da ni na koji način neće opteretiti svoje potrošače ili redovno poslovanje preduzeća. Važnost interkonekcije, kako smo spomenuli, je sigurnost snabdijevanja Bosne i Hercegovine i stvaranje novih pravaca, novih izvora gasa. Ono za što slijedi iz ovoga je donošenje zakona na nivou države i na entitetskim nivoima i usaglašavanje svih tarifnih politika i tržišnih utakmica u BiH. Zakona na državnom nivou o gasu nema, jer se godinama spore Federacija i Republika Srpska. Sada i novo pitanje, za koji gasovod će se država odlučiti? Južna interkonekcija ili Turski tok? Od Turskog toka se nije odustalo, kažu iz BH Gasa, ali trenutni prioritet je Južna interkonekcija. Turskim tokom preko Srbije zaobilazi se Ukrajina. Za taj tok navijaju zvaničnici Republike Srpske. No, niko još nije jasnog stava i na odgovor čekamo. Za sada nam iz energetske zajednice poručuju. Možda novi gasovod uopće nije potreban i više je potrebna investicija u pravnu infrastrukturu, da kažem tako. To je puno jeftinije nego graditi novi gasovod. Federacija BiH se trenutno snabdijeva prirodnim gasom samo iz jednog pravca i samo jednog izvora, koristeći transportni gasovod koji prelazi granicu Srbije i BiH. Potrebni su dodatni izvori, a kada ćemo ih omogućiti zavisi od državnog dogovora, jer znamo da je u igri osim gasa i veliki novac.
Senat Univerziteta u Zenici na vanrednoj sjednici prihvatio je zahtjeve studenata i uputio ih osnivaču vladi Zeničko-Dobojskog kantona. Studenti su na prošlosedmičnim protestima istakli tri zahtjeva, a to su bezuslovni prelazak u narednu akademsku godinu kao najvažniji zahtjev, te smanjenje cijene školarine i plaćanje u ratama. Kantonalna vlada na sjednici zakazanoj za sutra trebalo bi da se izjasni ovoj problematici, a nakon toga i kantonalna skupština pred kojom bi se trebale naći izmjene zakona o visokom obrazovanju koje će omogućiti ispunjavanje studentskih zahtjeva. Uprava za inspekcijske poslove Federacije Bosne i Hercegovine raspisala je javni poziv za izmještanje i uništavanje italijanskog otpada nelegalno deponovanog na području Drvara, čime je napravljen drugi važan korak u rješavanju ovog problema, rekla je načelnik opštine Drvara Dušica Runić. Ona je objasnila da je prvi korak načinjen kada je Federalno ministarstvo za zaštitu životne sredine i turizam ukinulo dozvolu za daljnji uvoz. Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine ove godine obilježava 75. godišnjicu od svog osnivanja i rada. Biblioteka 31. oktobra navršava tačno 75 godina rada, ali iz praktičnih razloga rođendan će se obilježiti u četvrtak 29. oktobra. Obilježavanje obuhvata svečanu akademiju, izložbu i projekciju videozapisa, kada će se sumirati sve aktivnosti u proteklim godinama. Biće to prilika da se javnost prisjeti puta koji je započeo 31. oktobra 1945. godine, istakao je direktor biblioteke. Iako je vijećnica obnovljena prije 6 godina, Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine, a to je bio njen nekadašnji dom, još uvijek nije niti jednu knjigu smjestila u svoj prijeratni dom i također, i premda u neadekvatnom prostoru, nastoji da aktivno radi jer je članica svih meritornih evropskih i svjetskih bibliotečkih asocijacija, pratimo bibliotečke standarde. Odavno je poznato da bi se najveći sportski događaj planiran za ovu godinu, ljetne olimpijske igre, trebao održati 2021. godine. Iako je mnogo nepoznanica i izazova pred organizatorima u Tokiju, Japanci vrijedno rade na pripremama za olimpijadu i ništa ne žele da prepuste slučaju. Olimpijski zvaničnici u Tokiju još uvijek ne znaju tačno koje bi se mjere zaštite trebale poduzeti protiv pandemije COVID-19 na igrama sljedeće godine, ali isto tako žele da svijet sazna da intenzivno rade na tome. Organizatori u Tokiju održali su vježbu na kojoj su pokazali nekoliko mogućih načina zaštite od virusa, prikazujući razne mjere provjera za oko 100 novinara u medijskom centru za olimpijske igre u Tokiju. Isprobali smo različite metode i analizirali ih. Mislim da još nema pravog odgovora, ali ipak moramo razmišljati o tome što bismo trebali raditi dalje. Postoje razna takmičenja, te će biti izazov otkriti koja je metoda pogodna za najveću svjetsku sportsku manifestaciju olimpijske i paraolimpijske igre u Tokiju. Organizatori su rekli da razrađuju mnoge scenarije i vjerovatno će biti u prilici to objasniti do početka sljedeće godine kako se olimpijske igre mogu sigurno održati u standardne i već poznate načine dezinfekcije i mjerenja temperature. Kao najzanimljivija inovacija pokazala se narukvica postavljena na zglob ruke koja mjeri tjelesnu temperaturu u nekoliko sekundi. Podsjetimo, olimpijske igre trebali bi se održati od 23. jula do 8. augusta sljedeće godine. Dnevnik je završen, podsjećamo na najvažnije vijesti. Rekordan broj novozaraženih koronavirusom u BiH, 999 zaraženih, 20 preminulih. Zbog velikog broja zaraženih medicinskih radnika, bolnica u Novoj Biloj otpušta pacijenta. Tužilaštvo BiH podiglo optužnicu protiv Osmana Mehmedagića i uposlenika OBE Muhameda Pekića. Dačić na čelu Skupštine Srbije, Brnabić privremeno šef diplomatije.